Nosilac liste Samoopredeljenje Sulejman Ugljanin izjavio je da neko pokušava dezinformacijama da diskredituje ovo najviše predstavničko telo Bošnjaka. On je na konferenciji za novinare rekao da naredna sednica ovog nacionalnog organa treba da bude održana najkasnije do 11. novembra ove godine, jer je postavljena bila 11. maja i da nema mesta spekulacijama da ukoliko se ne održi do 27. juna, da će biti uvedene vanredne mere. Ugljanin je istakao da je dobio poziv od aktuelnog predsednika vijeća Esada Džudža za treću sednicu vijeća zakazanu za ponedeljak, ali da to nikako ne može biti treća sednica, jer je ona, kako tvrdi, već održana. Želim da obavijestim i vas, i građane Sandžaka, i republičke organe koji se bave ovim pitanjem, i međunarodnu zajednicu, da se radi o jednoj zabuni. Ovo je potpisao Esad Džudža, kako piše predsednik vijeća, posle iz stručnih službi vijeća i opečatio pečatom Bošnjačkog nacionalnog vijeća. Međutim, imamo ovde još jednu stvar. Ovde kaže, zakazuje se treća sjednica vijeća za 24. jun. Međutim, treća sednica sa istim potpisom istog predsednika sazvana je i održana 11. maja ove godine. Radi se o očiglednoj zabuni ili nekom falsifikatu. Znači, ovo je dokaz da je isti čovjek, Esad Džudža, sazvao i održao treću sednicu Bošnjačkog nacionalnog vijeća 11. maja ove godine, na kojoj sam i ja prisustvovao, i pri čemu je on lično dodijelio plahetu Bošnjačkog nacionalnog vijeća Šefiku Džaferoviću, bošnjačkom članu predsjedništva, koji je gostovao toga dana i posjetio Bošnjačkog nacionalnog vijeća. On je također rekao i da je BNV danas poslalo pismo ministru državne uprave i lokalne samouprave Branku Ružiću, ali i drugim nadležnim organima Republike Srbije, u kojima ih obaveštava o svim dezinformacijama u javnosti, kao i o, kako je naveo, povredama Ustava, zakona i poslovnika o radu Bošnjačkog nacionalnog vijeća. On je demantovao i da je Esadu Džudžu zabranjen ulaz u Bošnjačko nacionalno vijeće i rekao da ukoliko se usaglase sa listom Vakat, u ponedeljak može biti održana četvrta sednica vijeća. Džudžo je sazvao treću sednicu. Ako bude sednice, ako se mi usaglasimo Patriotski savez Bošnjaka, mi možemo održati četvrtu sednicu sa jedinom tačkom dnevnog reda, smena dosadašnjeg predsjednika Esada Džudža sa mesta predsjednika, a o mandatu možemo da razgovaramo, vodit ćemo razgovor ovih dana, i može da bude jedina tačka dnevnog reda usvajanje donošenja odluke o 28. septembru kao danu Bošnjaka, koji svi Bošnjaci na Balkanu slave 28. mi treba da usvojimo to zvanično. To će biti jedina tačka dnevnog reda ako bude zakazana sednica.